Da li vam nešto promiče ispod ove priče o raspadu, sankcijama, secesiji, Dodiku i ostalima? Da, sve promiče. Jedna od priča, a sastavni je dio kockica u slagalici aktuelnog mozaika je slučaj Osmanović-Mujanović, Bosanaca zatočenih u Srbiji. Konačno se država, ma što to značilo u ovom momentu, sastala sa Osmanovićima i Mujanovićima. Ministrica Turković sa kćerkom Osmanovića i suprugom Mujanovića. Bez kamera, bez obavijesti o tome o čemu su pričale. Face saznaje i objavljuje. Vučić je na potezu. Javno je to obećao. Nakon mnogobrojnih zahtjeva, upita i apela predstavnici Ministarstva vanjskih poslova i Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine primili su članove porodica Osmana Osmanovića i Huseina Mujanovića. Nakon sastanka za Face su govorile supruga Huseina Mujanovića i kćerka Osmana Osmanovića. Ovaj sastanak smo tražili iz dva razloga. Prvi je razlog da pitamo da li je se u sklopu tih pregovora i razgovora sa Srbijom razgovaralo konkretno i o slučaju moga oca i slučaju Mujanović, i ako jeste, šta je se dogovorilo? Mi smo tražili da se diplomatija isto uključi s obzirom da je i to bitno. Da se i moj otac i gospodin Mujanović prebace u Bosnu i Hercegovinu. Na koji način, to je njima prepušteno, ali mi želimo, mi tražimo da se na državnom nivou Bosne i Hercegovine založi za ova dva slučaja. Da država stane iza svojih građana, jer se ovdje radi o negiranju institucija Bosne i Hercegovine. Znači, ako su Osmanović, Mujanović, bilo šta krivi, imaju institucije države Bosne i Hercegovine. Ja želim od Bosne i Hercegovine, ja apelujem na državne, najviše organe Bosne i Hercegovine, da se, kao što je to bilo u slučaju Vranj, založe i za moga oca, da se založe za gospodina Mujanović, da se dogovori najbolji mogući ishod za njih sprem stadijuma u kojem se njihovi procesi trenutno nalaze. Pa smo tražili da se uradi što je više mogu, da se puste ljudi, da se brane sa slobode ako ne postoji neka druga mogućnost. To su bili zahtjevi, a ovo su data obećanja. Obećanja su da će se sve uraditi. E sad, koliko se može uraditi, nisu bili konkretni. Ono što su nam rekli jeste da i oni u ovom trenutku ne znaju da li je se konkretno razgovaralo o ovim slučajevima. Stavili su akcenat da najviše može da uradi tužilaštvo Bosne i Hercegovine, jer se radi o protokolu o saradnji koji su direktno zaključili dva tužilaštva, znači tužilaštvo Bosne i Hercegovine i tužilaštvo za ratne zločine u Srbiji. Spremni su da se založe, spremni su da urade ono što je u njihovoj moći. Rečeno nam je da je Vranj ustupljen iz razloga što je to u nekoj drugoj fazi. Međutim, apsolutno složili smo se i ja i gospodin Pivić i svi ostali da nije bitna faza, jer je po protokolu u bilo kojoj fazi postupka se može ustupiti predmet. Podsjećamo da je Aleksandar Vučić kazao da će sve optužnice protiv BH državljana Srbija ustupiti Bosni i Hercegovini. Međutim, u slučaju Osmanovića i Mujanovića to se nije dogodilo. Kad je došlo do izrušenja Edina Vranja, očekivalo se, i tako su bar i mediji izvještavali, da će svi predmeti biti ustupljeni. Međutim, Posle puštanja Edina Vranja sve je stalo. Za njega je činjenica da je jedan državljanin Bosne i Hercegovine prebačen u Bosnu i Hercegovini bila svakako ogromna nada. Ne samo nada, on je bio ubijeđen da će to biti onda, da će to važiti i za njega. Ova zadnja dešavanja su ga bukvalno skrhala. Očekivali smo, dali su nam neku nadu i njega i nas kao porodicu. On svaki puta kada nas zove izjasni da ima ogromnu nadu da će se i on prebaciti u Bosnu i Hercegovinu. Srušila im se ta nada i vjerujte da su u dosta teškoj situaciji. Vjerujemo da će i Vučićeva, ali i obećanja institucija Bosne i Hercegovine biti ispunjena i da će Osmanović i Mujanović imati jednak tretman kao i ostali optuženi koji se nalaze u pritvoru u Srbiji.